بيضة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نلقى الجنان بحبه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة والتسليم. ثم أما بعد، زيستا سفهوالي زهب الله بريبادة يوزوشنم غسبدارو نبيسا إزملي نكين يموزوشنم هوالا نسفين بلغوداتي مسكو نسبو تشستي نكين يموزوشنم هوالا نبلغوداتي قرآن كريم كوي أوبوتا بغو بيازنين يوني مكوي رازو ميميو نكي بطوني الله جل وعلا مير إسباس ننيغو وميلينيكا i posljednjeg poslanika, učitelja svijeta, Muhammeda, sallallahu alaihi wa sallame, njegovu porodicu, drugove ashabe i na sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Allahumma amin. Draga braću i sestre, assalamu alaikum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuh. Evo smo se Allahom dželle ve ala voljom okupili u njegovoj kući kako bi se prisjetili njega uzvišenog i njegovog poslanika alaihi salam. A kako bismo govorili o temi koju obrađujemo već dvije sedmice, omladina između pokornosti i nepokornosti uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. U prvom ciklusu smo govorili o poslanikovoj alejhi salatu vesselam pažnji koju je pridavao omladini. Prošle sedmice smo govorili o negativnostima koje utiču na omladinu, sve negativne stvari koje ih udaljavaju od Allaha, i spomenuli smo nekoliko primjera, primjere koje sam lično doživio, vidio, da su rezultat nepokornosti uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje, gdje je omladincima dao jako lošu završnicu sa dunjavog. Večeras ćemo obraditi kroz nekoliko kuransko-sunnetskih učenja šta zapravo znači biti pokoran uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje, odnosno šta je to pokorna omladina, kakve im Allah daje počasti na zemlji i kakvu završnicu zapravo imaju takvi insani. Znači, sušta suprotnost od onoga što smo govorili prošle sedmice. Svjedoci smo da život poslanika, alejhi salatu vesselam, i njegovo djelovanje od momenta poslanstva pomogao je niko drugi nego omladinci. Bili su uz Rasulullaha sallallahu alaihi wasallam velika i slavna imena koja je uzvišeni gospodar uzdigao sve do sudnjeg dana. Dao im počasti koje nije dao nikom prije njih, niti će ih dati. A poslaniku alaihi salatu wasallam, kada je trebao promovirati riječ istine, poslanicu, Kur'an, podučiti ljude, nisu ga podržali ljudi koji su bili u poznim godinama, nego mladići koji su bili u jeku mladosti, koji je uprkos svim svojim prohtjevima, strastima, snazi koju su imali, ipak su se odlučili da svoju mladost žrtvuju za projekat koji će im donijeti radost i na dunjaluku i na ahiretu. I nisu samo pomagali poslanika alejhiselam mladići. Pomagali su i prijašnje poslanike. I to Kur'an govori. I čak šta više, Allah nam daje do znanja da je ogromni prostor u kur'anskom učenju dao mladincima. Odnosno, mladosti. Musa alejhiselam, Allah spominje da je imao za pomagače omladince. Isa alejhiselam je imao za pomagače omladince. Ibrahim alejhiselam, čak jedno poglavlje nosi Ibrahim u Kur'anu. Ibrahim alejhiselam kao omladinac bio je onaj koji je rušio kipove i odvraćao ljude od robovanja kipovima. Jusuf, jedno poglavlje čitavo nosi naziv Jusuf alejhiselam. I znamo da je kao mladić imao ogromna i velika iskušenja, gdje ga Allah stavio na kušnju da bude iskušan ženom
koju je odbio. I zbog tog odbijanja ni manje ni više nego je zaslužio nekoliko godina zatvora. Kao mladić koji je mogao sebe da sačuva, da se upusti u grije, ali Jusuf alejhiselatu vesselam to nije dozvolio. Pa je to dobar urnek kako su se čuvali i koji je prostor nakon toga i koje počasti Allah tebareke ve teala dao u njegovoj časnoj knjizi koja se zove Kur'an. Tim omladincima. Pa Allah subhanahu wa ta'ala spominje u suri Al-Kahf, pećina, omladince koje spominje kako i na koji način su sačuvali vjeru. A zbog toga što su čuvali svoju vjeru, Allah im je povećao uputu i dao im počasti koje nikom nije dao u tom narodu sem njima. Zbog čega? Zbog toga što su bili čvrsti u spominjanju uzvišenog, čvrsti u očuvanju onoga što se zove istina. I nisu žalili svoje živote. Koliko god da je teško, koliko god da je imalo barijera, da promoviraju ono što im je uzvišeni gospodar nebesa i zemlje bio zadovoljan. Oko poslanika, alejhiselatu vesselam, mladići, gdje spomenut ćemo Omera, jedan jako zanimljiv događaj i taka nam mladost treba, a uporedimo omladinca Omera koji je u tom vremenu djelovao za vrijeme poslanika, alejhiselatu vesselam, i ljudi kakav su imali stav prema njemu, i današnjeg omladinca njegovih godina, 20-ih godina, 20 i nešto, i današnjeg čovjeka koji djeluje, radi, prolazi kroz narod, kakav ljudi imaju osjećaj prema njemu. Kako navodi Sa'd ibn Abi Waqqas, radijallahu anhu, od svoga oca, kaže, jedne prilike su bile žene unutar kuće poslanika, alejhiselatu vesselam, i to žene od Kurejšija, gdje je Omer tražio dozvolu da uđe. A poslanik, alejhiselatu vesselam, razgovarao s ovim ženama i podučavao ih određenim propisima. Kada su žene čule da je na vratima Omer i kada je dobio dozvolu da uđe, kaže poslanik alejhiselatu vesselam, se je nasmijao. I tako ga je zatekao Omer radijallahu an. Dok žene prije nego li je Omer ušao, sve su stavile svoje ruke na hijab, na svoju maramu, da vide da li je marama na svom mjestu. A to nisu učinili sa poslanikom alejhiselam. Pazite, mladić ulazi, žene se odmah čule da je to Omer i gledaju da li je odjeća na svom mjestu. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, odnosno Omer radijallahu an, kada je vidio poslanika alejhiselatu vesselam da se smije, kaže, Allah učinio tvoj osmijeh, odnosno tvoje zube nasmijanim, Allahov poslaniče. I sada već postavlja Omer pitanje, zbog čega se poslanik smije? Kaže, smijem se ovim ženama. Kada su čule da je Omer na vratima, sve su svoje ruke stavile na maramu, da zategnu, da vide je li to na mjestu, kaže, pa sam se nasmijao. A tada im se Omer okrenuo i rekao, kaže, zar to činite prema meni, a niste učinili prema poslaniku? Jer je poslanik preči za to. A žene mu odgovorile, kažu, zaista si ti, Omere, u smislu grublji, što ne znači da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio grub, nego grublji, tako stoji u predanju, od poslanika. Poslanik alejhiselatu vesselam je nježan, za razliku od Omera. Jeste bio nježan, ali imao sasvim drugačije poglede. Sasvim drugačije poglede. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Omere, ostavi ih. Ostavi ih. Kaže, tako mi onoga u čijoj je ruci moja duša, kaže poslanik alejhiselatu vesselam. Nije te sreo šeitan džin koji je od nevjernika, a da nije svojim nosem polijepio od zemlju. Odnosno, gdje bi se kretao Omer, šeitani bi bježali od njega. Pa kako ljudi da ne bježe i da nemaju preustrožnost kada se Omer pojavi? Danas mladići mogu ulaziti kako god hoće unutar kuća. Ko to zateže halinke? Niko. Niko! Rijetki su. Ali su imali mladići koji su pokazali da se boje Allaha. I da drže čvrstinu. I gdje god bi se oni pojavili, oni su bili ders sami po sebi da se ljudi boje Allaha. Isto kao što je bio Omer radijallahu an. Znači, onda gdje bi prošao, jednostavno njegovo prisustvo, njegov prolaz je bio dovoljan da se ljudi boje Allaha subhane. Za razliku od nas, gdje nema obilježja bogobojaznosti. Možemo prolaziti kroz mjesta koja hoćemo, nećemo ostaviti trag.
nećemo ostaviti trag. Međutim, to su bili mladići oko poslanika alejhi salatu vesselam koji su promovirali Allahovu riječ i podigli je. Šta kaže Abdullah ibn Abbas? Odnosno Abdullah ibn Mas'ud radijallahu an. Kaže, klanjali smo tajno. Nismo izlazili pored Kabe. Sve dotle dok Omer nije prihvatio Allahovu tebareke ve taala vjeru. Kada je Omer prihvatio Allahovu vjeru, mladić, vidite koliko jedan mladinac može unijeti svježinu među safovima i pomoći kompletnu naciju, kompletan umet, kompletan narod, kao što čini Omer. Kaže, pa jedan tabor je predvodio Omer, a drugi je predvodio Hamza. Šta su rekli Kurejšije? Kada su vidjeli Omera koji predvodi jednu skupinu ljudi, kaže, prepolovio nam se narod. Kurejšije kažu za jednog mladića, kada su ga vidjeli da je na strani poslanika, da je prihvatio Allahovu tebareke ve taala vjeru, da se uhvatio Allahove vjere, oni kažu, pola našeg naroda je nestalo. Vidite koliko je vrijedio jedan mladić u njihovom vremenu. A poslanik alejhi salatu vesselam dovio za njega. Dovio da bude dio korpusa poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Omer radijallahu an, Musab ibn Umair, kojeg je odgajao poslanik alejhi salatu vesselam, koji je preselio na Uhudu kada je imao 20 godina. 20 godina. Samo imao 20 godina kada je preselio. Rekli smo prije 2 sedmice za njega da je bio svojevrsni ambasador Allahove vjere, odnosno ambasador poslanika alejhi salatu vesselam u Medini. I da je on, da nije imalo kuće u koju nije ušao islam posredstvom Musab ibn Umeira, radijallahu anhu. Gdje kažu ashabi njegovim sebetom, kao mladića, prihvatilo je 8000 ljudi Allahu tebarak i otala vjeru. Jedan čovjek, odnosno jedna mladost. Jedna mladost, 8000 ljudi. Znači, kad se spasi 8000 ljudi, poniženje ovog dunjalučkog i poniženje ahiretskog. Jedan mladić. I kažu, ashabi bio je jako bogat. Jako bogat. Musab ibn Umer je bio jako veliki bogataš. Kažu ashabi kada smo ga ispraćali, od imetka čak nije imao za čefine. Nije imao za čefine. U reče, u što je propao. Neko će možda, oni koji nas prate, kao što sam dobio osude za prošlo predavanje i razne komentare, reče, pa kakav je to čovjek koji je bankrotirao u potpunosti. Nije on bankrotirao, nego je sav svoj imetak prije smrti podijelio na Allahovom tebareke ve taala putu, da nije ostalo ni za čefin, nego su ga kupili i uzeli drugi. I uvijeli ga u čefin. Musab ibn Umair, koji sa 20 godina odlazi uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje. Evo ga Musab, mi ga večeras ovdje spominjemo. Musab koji je pripremio ogromnu veliku, odnosno formiranje ogromne i velike države u Medini. I sve ono što se dešavalo da Allahove tebareke ve taala vjere, kada je poslanik došao, sebet je bio Musab ibn Umair, mladić. Imamo li mi takvih mladića danas u umetu? Mi jednostavno, kada su nam mladi ljudi, poslanik alejhi salatu vesselam je mladost potencirao, ne da bi gubili život, nego jednostavno prepoznao je kapacitet ogromni u njima. I sa druge strane da ih sačuva, i zbog toga im je Allah dao počasti. Mi danas kad imamo mladog čovjeka, mi ga, Boga mi, još si mlad, još si zelen, treba Boga mi još da rasteš, pa vidjet ćemo, uključit ćemo te u neke projekte itd. itd. Međutim, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je davao ashabima od 16 do 17 godina. Momak, 16 godina, 17 godina, vodi jedan čitav bataljon vojnika. Čitavu vojsku predvodi. Čovjek od 16, zapravo mladić od 16 ili 17 godina. Kako se zvao? Usame ibn Zaid. Od 17 godina. Vojskovođa. Rekniš je, možda, pa to je bila neozbiljna vojska. Znate koji je bio njegovoj vojs? Ovaj prvi čovjek kojeg smo spomenuli, Omer ibn Khattab radijallahu anhu. Koji je bio sila! I predvodi ga mladić. Aj, danas dadi nekom da nešto vodi, a mi tamo stari, onaj sa strane neki mladić da nas povede negdje u neku akciju. A mi bi ga osuli to što može. Ali poslanik alejhi salatu vesselam im je davao počasti. Iskorištavao njihovu mladost u projekat koji će donijeti dobro. Pa evo, plodove Musab ibn Umeira, Omer radijallahu anhu, Abdullah ibn Abbas, i svi ostali mladića koji su bili oko poslanika alejhi salatu vesselam, mi danas uživamo zbog njihove mladosti koje su dali na Allahom tebareke ve taala put. Pa evo ovaj mesidžit, neću njega zaobići. Otišli smo, da kažem, daleko, ali oni su nam uzori u svemu.
poslanik alejhi salatu ve selam i ashabi ridvanullahi ta'ala mejmein. Evo ovaj mesdžid u kojem se okupljamo i govorimo Allahu. Ovaj mesdžid podigla je omladina. Ovaj mesdžid sagradili su mladi ljudi. I oni su bili sebet da mi ovdje večeras govorimo Allahu. Oni su uprko svim izazovima u ovoj državi, u ovom vremenu, i pored imetka kojeg im je Allah te barake od tala dao, zapravo vama koji ste ovdje, odrekli ste se mnogo čega da biste podigli Allahu te barake od tala vjer, njegovu riječ. Isto ono kao što je učinio Musa ibn Umair u Medini. Vi ste to učinili ovdje u Dortmundu. I činite. I na to smo ponosni. Ali zato ćete imati ogromne i velike počasti. Ogromne i velike počasti. Što ste kao omladinci uspjeli da se suprotstavite svim izazovima, da se približite Allahu, odvojite od vaših imetaka i da uzdignete Allahu tebareke ve teala riječ. Pa je dovoljno samo jedan čovjek da ulazi u toku jednog dana 5 puta, znači dovoljno. A da ne govorim o onim svim projektima koji se dešavaju ovdje. Znamite Musa ibn Umejra koji je učinio stvar gdje su svi ashabi dan danas hrlimo. Ljudi hrle prema Medini. A Musab ibn Umair pripremio teren. Mladost. I zato naše omladince moramo ih motivisati na način kao što ih je motivisao poslanik alejhi salatu vesselam. Zar nema veće motivacije nego kada poslanik sallallahu alejhi vesselam kaže za sedmoricu koji će biti u hladu arša kada drugog hlada neće biti osim Allahova. A od te sedmorice jeste i mladost. Kao kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, onaj čovjek koji je, odnosno mladić koji je proveo vrijeme u pokornosti Allahu. Allah mu daje do znanja. Daje mu do znanja. To što si utrošio svoju mladost na mom putu. Što si se odrekao dok su drugi uživali. Uvjetno rečeno. Danas on mladinac ovdje koji ima novca. Može da radi šta hoće. Ovdje u ovoj državi. Ima iskušenja na sve strane. Sve mu je na dohvat ruke. Apsolutno sve. E zamislimo čovjeka, odnosno mladića koji se odrekne svega toga. I još priveže svoje srce za mesdžid. Da robuje Allahu. Dok drugi odlaze na blud, alkohol, na neka druga zla. On je uz Allaha. Zato mu Allah poručuje i kaže: o mladiću, ti ćeš biti u mom hladu kada drugog hlada osim moga neće biti. Još Allah daje pojačanje, pa kaže onaj čije je srce vezano za džamiju. Zamislimo mladića koji je privezao svoje srce za džamiju. Jednostavno ne može da prođe dan, a da jedan ili dva namaza uprko svim svojim obavezama ne obavi unutar džamije, odnosno unutar mesdžida. Zbog čega? Zbog toga što je njegovo srce jako privezano za Allahu te barake u tala kuću. A čija srca su privezana za Allahovu kuću, oni su u hladu arša, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Donosi nam vijesti od gospodara nebesa i zemlje. E to je bila motivacija mladosti poslanika alejhi salatu vesselam. Zamislimo sve strahote koje je poslanik spominje. Sve strahote koje je gospodar nebesa i zemlje spominje. Kada će se majka odreći svog djeteta. Kada će se dijete odreći svoje majke. Kada će biti ogromna strahota. Cijepanje nebesa. Cijepanje zemlje. Rušenje planina. Pad, zvijezda i sve ono što gospodar nebesa i zemlje spominje. Sve strahote. Kada gospodar uzme mladost, odnosno omladinu, koja je obožavala Allaha i stavi ih na sigurno mjesto. Evo svjedoci smo, vrućine su. Toplo je vrijeme. Svi bježimo u neku hladovinu. Želimo da se prikrijemo, sakrijemo, kako bi zaštitili sebe. Pa kad nađemo neku debelu hladovinu, hladnu vodu, koliko se prijatno osjećamo. I to bez nekakvog straha. Nema straha. A zamislimo kada je ogromni strah i gospodar pozove svu onu omladinu, omladince, koji su robovali Allahu, koji su mladost proveli u pokornosti Allahu, za ono što ste vi žrtvovali zbog mene na zemlji, danas imate moj hlad i moju sigurnost. Gdje vas niko ne može uznemiriti. Gdje vaša dana srca neće biti ispunjena strahom. Hoće drugi umirati od straha. I neće imati nikakvog zaštitnika. Majka se odrekne svog djeteta. Ali zato mladost ima gospodara. I to gospodar koji ih stavlja na sigurno mjesto.
da uživaju svim počastima. Zbog čega? Zbog toga što su robovali uzvišenom gospodaru, gospodaru nebesa i zemlje. Želim spomenuti dvije priče. Pošto inače naša metodologija jeste da sve ono što govorimo, govorimo nekako protnemo kroz neke primjere iz života poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jer te priče znamo i da Kur'an, dobar dio Kur'ana je zasnovan na pričama koje gospodar iznosi od prijašnjih naroda, kako bismo uzeli pouku i poruku. I zbog toga gospodar kaže navodimo priče kako biste uzeli pouku, ono što se dogodilo prijašnjim narodima. Pa i ove priče mi koje uzimamo i spominjemo iz vremena poslanika sallallahu alejhi ve selleme ili poslije, znači poslije njega, želimo uzeti poruku da ono što su činili, kako im je Allah dao, znači dao završnicu. Mi smo spominjali dva primjera koja večeras želim da osvježim kako bi se prisjetili dvojice mladića koji su položili život na Allahovom tebareke ve taala putu, kojima je Allah dao počasti i uzdigao spomen i na dunjaluku i na ahiretu. I to nam potvrdio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Prvo ćemo spomenuti iz vremena poslanika, a onda ćemo nakon toga jedan primjer koji se dogodio neposredno nakon života ashaba ridvanullahi ta'ala ejma'in u nekim drugim generacijama. Mi smo spominjali mladića koji se zvao Sa'labe za vrijeme Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Sa'labe, mladić kojeg je poslanik alejhi salatu ve selam jedne prilike poslao da mu donese u jednu kofu mlijeka. Međutim, mladić kada je krenuo prema obližnjoj pijaci da uzme mlijeko, držeći tu kofu u svojoj ruci, vidio je prizor kojeg nije smeo dozvoliti sebi da vidi, ali je ipak to učinio. Znači što govori da je i oni koji su živjeli za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem nisu bili bezgrešni, nego ljudi koji su griješili. I ta mladost koja je bila za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve selleme činili bi nekad grije. Znači jesmo stvorenja koja griješe. I oni su griješili, nisu bili bezgrešni. Međutim, vidio je prizor, odnosno ženu, koja je bila u stanju u kojem on nije smio da je vidi. I to je bio uzrok da se ne vrati poslaniku, alejselatu vesselam. Nego se je povukao duboko u pustinju. I to kod Beduina. Kod Beduina. Zbog čega? Zbog toga što ga je bilo stid, bilo ga je sram. Da nakon grijeha, odnosno onoga što je vidio da se vrati ku poslaniku i pogleda u njegovo lice. Koliko mi danas činimo harama svojim očima. Koliko radimo harama. Koliko gledamo harama. E upitajmo se da je živ poslanik sallallahu alejhi ve sellem, odnosno da je među nama. Da li bismo imali snage da pogledamo u njegovo lice nakon svega onoga što činimo? Ova mladost, ovaj mladić nije imao snage. Nakon grijeha kojeg je učinio, nakon onoga što je vidio, nije imao snage da pogleda u lice poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kaže poslanik Omeru, nakon što je vidio da nema Sa'labe, kaže pretražite Medinu kompletno. Nađite ga. Pa oni pretražili Medinu, nema ga. Kaže zađite u pustinju. Moramo da ga nađemo, da imamo što je bilo sa tim insanom. I onda Omer sa jednom ekipom dođe do beduinskih šatora i kažu da niste možda vidjeli tog i tog mladića. Kažu svake večeri dolazi sa jednom kofom, uzima po malom lijeka, non stop plače i odlazi od nas. Kaže Omer, da li će večeras doći? Kaže Allah najbolje zna. Pričeka Omer sa grupom ashaba i evo ga mladić plače, nosi kofu, onaj da uzme malom lijeka. I Omer onaj ga pita, zašto se nisi vratio poslaniku nakon što si uzeo emanet? Kaže Omer, tako mi je Allah, počinio sam stvar nakon koje nemam snage da se vratim poslaniku, alejhi salatu vesselam. Nemam snage, nemam moći. I onda ga Omer lijepo uzme i povede ga poslaniku, alejhi salatu vesselam. I on kaže poslaniku, Allahu poslaniče, ne počinio sam to i to i to, to i to. Međutim, neposredno nakon toga, ovaj mladić se razboli. Razboli se. A nije bio uzrok grije njegovoj bolesti. I poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, čuje da je bolestan. Čuje da je bolestan. I kako mu Allah dao počasti zbog njegove bogobojaznosti. Da okonča život. Na kakav način? Poslanik alejhi salatu vesselam odlazi njegovoj kući i pita ga Sa'labe, kaže šta osjećaš? Kaže Allahu poslaniče, kaže osjećam na mom tijelu, isto kao da hode mravi. Kaže poslanik sallallahu alejhi vesellem, kaže Sa'labe, jako blizu ti je smrt. Da ćeš se rastati od dunjaluk i da ćeš se vratiti Allah. Međutim, Sa'labe neposredno nakon toga preseli.
Međutim, ashabi ridvanullahi ta'ala alejhim ecmaîn gledali su poslanikovo ponašanje na toj dženazi. I kažu ashabi da se je poslanik alejhi salatu vesselam jako teško kretao na toj dženazi. Isto kao da gazi po trnju. I jedva su čekali da završe sa dženazom Sa'lebe kako bi upitali poslanika alejhi salatu vesselam šta je uzrok da se je poslanik alejhi salatu vesselam ponašao, hodio na takav način. I kada su završili sa dženazom, oni pitaju poslanika sallallahu alejhi ve sellem šta je bio uzrok? Kaže poslanik alejhi salatu vesselam, zbog pobožnosti koja je bila i bogobojaznosti u srcu Sa'lebe. Kaže Allah je počastio njegovu dženazu tolikim brojem meleka da sam se jedva kretao od njih. Da sam se jedva kretao od njih. Mladost. Mladost koja je data na Allahovom putu. Mladost koja je bila ispunjena ni manje ni više nego bogobojaznošću. Kako je Allah dao počast? Allah je dao počast da prisustvuje najbolje stvorenje. Najbolje stvorenje na nebesima i na zemlji. Poslanik alejhi salam. A pored njega najbolja generacija. Ashaba ridvanullahi ta'ala alejhim. I Allah je dao i počastio tog mladića da prisustvuju njegovoj dženazi. Stvorenja koja ne griješe, a to su meleki. Čim je to zaslužio? Lijepim očima, lijepim licem, čvrstim i jakim tijelom? Ne, bogobojaznošću. I žrtvom svoje mladosti na Allahovom tebareke ve taala put. E svaki onaj od mladića koji robuje Allahu i dadne svoju mladost u pokornosti gospodaru nebesa i zemlje, neka zna, isto kao što su prisustvovali meleki na dženazi Sa'lebe, prisustvovat će i na njegovoj dženazi. I neće biti uskraćen toga. Apsolutno ne. Nego će imati tu počast od gospodara nebesa i zemlje. I drugi primjer. Jeste primjer koji je Allah. Kada govori o jednom velikom vojskovođi Ebu Duđani. Rahmetullahi alejhi. Ebu Duđane je živio u Šamu. Ali često je dolazio u grad Allahova poslanika alejhi salatu vesselam da obiđe svoje prijatelje. I uvijek kada bi došao Ebu Duđane među ljude, uvijek su tražili od njega da im iznese nešto iz njegovog života. Bio uvijek pun dobrih i velikih doživljaja. Događaje koje je on pričao ojačavali bi iman ljudima. Pa jedne prilike kada je stigao u Medinu, kažu, okupili se Medinlije oko njega i kažu, Ebu Duđane, daj nam neki događaj koji ti se dogodio u tvom životu, a koji će očvrstiti i ojačiti naš iman. I koji će nas još više približiti uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje. Kaže Ebu Duđane, jedne prilike kada smo kretali u boj, a ja sam bio vojskovođa Allahovih tebareke ve taala vojnika, trebala se odviti jedna borba negdje gore u Persiji, a on je tad bio u Medini, u gradu Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I odatle je krenula vojska. Međutim, kaže, neposredno, odnosno noć prije polaska, pošto je vojska trebala krenuti poslije sabaha, kaže, negdje u noć između Akšama i Jacije, dok sam bio u svojoj kućici, skromnoj, kaže, začuo sam neko ko je pokucao na moja vrata. Pa sam upitao ko je. I čuo sam ženski glas. Pa sam rekao, gospodaru, da li me u oči borbe, stavljaš na kušnju. I to ni manje ni više nego ženskim stvorenjem. Kaže, otvorio sam vrata i vidio sam ženu koja je bila pognute glave prema zemlji. I držala je u svojoj desnoj ruci jedan zavežuljak. I ona kaže, o Ebu Duđane, sjutra krećeš sa Allahovim borcima na putu. Gdje sam željela tebe i Allahovu vojsku pomoći. I kaže, ovo je sve što sam imala da pomognem borce na Allahovom putu. Kaže, to imam i to dajem. I ona to spusti Ebu Duđane i ode. Međutim, Ebu Duđane to otvori da vidi šta je ta žena donijela. Šta je to unutar tog zavežuljka. I čim ona to pomaže Allahovu vjeru. Kad jedna velika pletenica. Znamo šta je pletenica. Sad bi neko rekao, pa šta će pletenica onaj poslaniku alejhi salatu vesselam. Inače, među Arapkinjama
i kod prijašnjih Arapa i dan danas im je ta tradicija. Jedan od većih ukrasa kod žena jesu pletenice. I oni nose izrazito dugu kosu. Zamislimo koliko je to bila pletenica koju je ona osjekla taj ukras i ponijeli ga poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, ovim pomažem Allahovu vojsku. Će reći, pa šta može pletenica da pomogne? Ona je to imala i ona to daje na Allahovom putu. Hoće da bude dio tima. Znači dio pomaganja Allahove vojske. Kaže, Buduđane, krenuli smo prema Persiji. I kada se uputila vojska, kaže, čuo sam jednog mladića na jahalici koji doziva, oje Buduđane, oje Buduđane, oje Buduđane. Kaže, okrenuo sam i vidio sam mladost. Mladost puna života. Vidio sam mladića na jahalici. I pitam ga, gdje si se uputio? Kaže, ja u borbu na Allahovom putu. Kaže, imaš li nekog od rodbine ovdje u ovom korpusu? Kaže, ne. Kaže, Boga mi si previše mlad. Kaže, moje Buduđane. Kaže, vrati se svojoj kući. Kaže, odgovara mu mladić kroz kuransko-sunnetsko učenje. Kako ima snage i moći da ga Ebu Duđane odvrati od borbe na Allahovom putu. Kaže, Ebu Duđane, pa sam se tada osjećao kao najveći džahil i neznalica pred tim mladićem koji se ponašao prema meni kao najveći alim, koji je u prste poznavao Kur'an i sunnet Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. I kaže, rekao sam, pa dobro, idi s nama. Međutim, kada su oni stigli i kada je trebalo biti postrojavanje safova, kaže, uvijek sam ga viđao, kaže, tu u prvom safu. Ja mu kažem, bježi odade, idi tamo na začelje. I on kaže, sve kaže, hoće u prvi saf. Neće da bude u zadnjim safu, ima nego u prvom safu. Međutim, počela je borba, da skratimo priču. Počela je borba i negdje, pošto je borba trajala 3 dana, kaže, negdje u podne, kaže, Ebu Duđane, čuo sam glas onog mladića koji me dozivao. A od žestine borbe, kaže, kretao sam se prema njegovom glasu, sve dotle dok ga nisam našao na zemlji. Bio je oboren na zemlji, a u njegovim prsima je bilo koplje. I on kaže, Ebu Duđane, priđi meni. Kaže, izvadi ovo koplje i skini ovu košulju sa mene. Skini je! I ponesi je mojoj majici. Kaže, ona živi u tom dijelu Medine. Kaže, ponesi ovu košulju mojoj majici i reci mojoj majici da je Allah prihvatio njenu hediju koju je dala Allahu. Skini košulju i nosi je mojoj majici. A ovaj mladić je već osjetio smrt da dolazi. I on preseli nakon toga. Ebu Duđane uzme onu košulju, stavi je kod sebe i oni par njih izađu iz borbe, ukopaju tijelo ovog mladića. Međutim, pošto smo rekli da je trajala borba 3 dana, na završetku prvog dana borbe, kaže Ebu Duđane, hajde da posjetimo njegov kabur. Da ga posjetimo. Kaže, kada su posjetili kabur, kaže ovaj mladić van svog kabura. Van svog kabura! Kaže Ebu Duđane, najverovatnije su ga ljudi otkopali, pošto znaju da je muđahid na Allahovom putu, pošto se muđahidi kopaju sa svojom opremom, ako imaš ti sablju, a znamo koliko je to vrijedilo tad u tom vremenu, koje je to bilo bogatstvo, kaže, najverovatnije su ga otkopali da vide da li ima šta od oružja, kako bi to uzeli, ali ga nisu vratili. I oni ga opet vrate u kabur. Drugi dan borbe, kada se završio drugi dan borbe, ista situacija, odlaze do njegovog kabura, on van svog kabura. Nije u kaburu. Treći dan, kada se završila borba i kada su muslimani dobili bitku. Kada su dobili bitku, kaže Ebu Duđane, idemo još jedan put posjetiti kabur onog mladića. Prije nego li napustimo ovo mjesto i uputimo se prema Medini. Kaže Ebu Duđane, kada smo došli do njegovog kabura, ne samo da smo ga našli van svog kabura, već su bile divlje zvijeri oko njega i jele njegovo tijelo. Pa smo jedva rasterali divljač od njegovog tijela. I vratili smo ono što je ostalo u kaburu. Pa smo, kaže, komentarisali od tog mjesta do Medine šta li se zapravo desilo s onim mladićem što ga Allah, već 3 dana ga nalazimo van kabura i 3. dan ga nađemo u takvom halu kakvom jeste. Kaže, najverovatnije ima samo majku. Krenuo je u borbu na Allahovom putu, ali nije dobio dozvolu od nje. Pa ga zbog toga Allah stavlja na kušnju onakvu kakvu jeste. Kako bi bio poruka i pouka drugim ljudima. Međutim, kaže Ebu Duđane, jedva sam čekao da stignem u Medinu. Da dođem do Medine.
i da potražim kuću ovog mladića. I kaže, čim sam stigao u Medinu, otišao sam do njegove kuće, pokucao na vrata, a vrata mi je otvorila, kaže, jedna mala djevojčica. I djevojčica me pita, kaže, da nisi ti možda Ebu Duđane. Kaže, djevojčica je već znala da treba njihovu kuću posjetiti čovjek po imenu Ebu Duđane. Kaže, jesam. Kaže, je li majka unutar kuće? Kaže, jeste. Kaže, pozovi je. Kaže, kada je izašla, vidio sam da je to ona žena koja je došla u oči našeg polaska prema Persiji. Pa sam joj rekao, raduj se. Poklon ili hediju koju si dala za Allahove borce, onu pletenicu, iskoristio sam je za svoju jahalicu, gdje je ono sjedalo na jahalici, kada su mu prekinuli onaj jedan privezak kojeg je koristio oko jahalice, kaže, sam privezao ono sjedalo, kaže, pa je Allah dao da na tom sjedelu ubijem sedmoricu onih koji su se borili protiv Allahovih vojnika. Kaže, ne pitam te o tome. Evo vidimo kako iskoristio Ebu Duđane ovu pletenicu. Na svojoj jahalici. Kaže, nego reci mi, dolaziš li mi sa muštulukom ili sa žalosnim vijestima? Kaže, Ebu Duđane, kaže, nisam znao kako da odgovorim. Šta je muštuluka, šta su žalosne vijesti? Jer mnogo toga se izdešavalo. Kako saopštiti majci vijest da izgubilo njenu dijete život na Allahovom putu? Kaže, tvoj sin je prselio. Kaže, ne pitam te o tome, znam da je prselio. Nego, kaže, je li prselio od koplja koje je bilo u njegovim prsima ili na njegovim leđima? Ako je na leđima, onda je to znak da je bio kukavica i da je krenuo da bježi iz bojnog safa. I onda to već nije muštuluk. Kukavica. Kaže, ne. Kaže, tvoj sin je poginuo od koplja koje je bilo u njegovim prsima. Onda kaže, alhamdulillah. Kaže, nego reci mi, o Ebu Duđane, je li prihvatila zemlja moga sina? Ha? Kaže, tako mi je Allah, kada sam dobio to pitanje, kaže, više nisam mogao stajati na svojim nogama. Nego sam, kaže, sjeo na pragu. Kaže, vallahi, kaže, ne znam kako da saopštim vijest da smo našli tijelo njezinog sina van kabura treći dan. I on kaže, zaista se desilo to i to. I kaže, treći dan smo našli tijelo tvog sina, kaže, van kabura. Kaže, ona je tada učinila seždu i kaže, ona je bio u takvom prizoru gdje je bila velika divljač i zvijeri oko njega. Kaže, ptice grabljivice i divljač koja je u pustinji. Kaže, i tada je ona učinila seždu zahvalnosti uzvišenom Allahu. Pa sam bio zbunjen, zašto čini seždu gospodaru nakon onoga što je čulo od mene? To nije već muštuluk, nego bešare koje nije pozitivno. Već u očima Ebu Duđane je negativno. Kaže, zašto si učinila seždu gospodaru? Kaže, vidi, moj sin, njegova mladost, kaže, je provedena u zadnjoj trećini noći uz pokornost uzvišenom gospodaru. Gdje je gospodaru uvijek dovio da dadne svoj život na njegovom putu. I tražio je specifičnost od gospodara u toj dovi. Gdje kaže, gospodaru, učini da me proživiš u džennetu iz kljunova ptica grabljivica i iz utroba divljači koje žive u pustinji. Ha? Vidite, možda će reći nešto šta mu je palo na pamet, da dovi na takav način. A vidite, on je to tražio od gospodara. On je tražio od gospodara. I Allah je dao ono što je tražio. Allah je dao. I to dao da ljudi vide svojim očima plodove njegove dove. Plodove njegove bliskosti sa uzvišenim gospodarom nebesa i zemlje. I dao do znanja njegovoj majici, da ni manje ni više nego će biti njezin sin proživljen kao šehid na sudnjeme danu u džennetu onako kako je tražio svog gospodara. I ona kaže, Ebu Duđane, hvala Allahu koji je primio sve ove hedije od mene. Kaže, imala sam muža pa sam ga dala Allahu kao hediju.
kada je trebalo, pa je proslijedio na Allahovom putu. Pa se imala jednog prvog sina, imala dvojicu sinova, pa i kada je trebala biti borba, jedna od borbi, kaže, njega sam poslala na Allahovom putu. Pa je dao svoj život, kaže, evo, ova druga hedija. Poruka. Neko će me možda pogrešno razumjeti da pozivam na ovakav vid borbe koji je bio za vrijeme ovog mladića. Ne pozivam u to, nego uzimamo pouku i poruku iz mladosti. Iz mladosti. Tada je trebala biti borba i ovaj mladić je osjetio potrebu da treba pomoći Allahovu vojsku i pomoći Allahovu vjeru. Ali danas nam je potrebna majka koja je bila poput ove majke koja je živjela u Medini i potrebna nam je mladost poput ovog mladića koji je živio u Medini. Trebaju nam majke koje će davati svoju djecu na Allahovom putu, ali na koji način? Tako što će ih podučiti Allahovom vjerom. Da budu promoteri u pravom smislu te riječi, Allahove vjere, njegove riječi, koji će se obrazovati na najbolji mogući način i koji će pomagati ummet onako kako će biti zadovoljan Allah i poslanik alejhi salatu vesselam. I treba nam majka koja je svjesna svog djeteta, ne samo da ga podučava nevrijednostima, da podučava svoju kćerku nevrijednostima ili svoga sina nevrijednostima, na način što će pokazati svojim životom da ne živi onako kako je Allah zadovoljan, nego nam je potrebna majka koja će od kolijevke, pa sve to do njezinu dijete dok ne doživi smrt, biti onaj ili ta mladost koja će pomagati Allaha i poslanika. I potrebne su nam majke na ovom parčetu zemlje na kojoj mi živimo. Majka koja će u svakom momentu biti svjesna Allaha. I bez obzira na sva iskušenja da podiže dijete koje se neće drogirati, dijete koje neće piti alkohol, da podiže dijete koje neće ići u prostituciju, da podiže dijete koje neće biti od štete ljudima u ovoj zemlji, već da podiže dijete koje će biti od koristi kako muslimanima, tako nemuslimanima. I potrebna nam je mladost koja će podizati Allahovu riječ i predstaviti je na najbolji mogući način. I da ta mladost bude odmor i putokaz i svijetla tačka svim onim ljudima, odnosno mladostima, koje su u zabludi. Njega uzvišenog molim da budemo od onih koji će se čvrsto držati Kur'ana i sunneta kao što su to bile prijašnje generacije. Njega uzvišenog molim da nas počasti djecom koja će biti bliska Allahu, o mladincima koja će podizati Allahovu riječ, o mladincima koji će čuvati Allahov sunnet na ovom parčetu zemlje, o mladincima koji će biti uzor u ovoj državi ljudima kako i na koji način se živi život koji donosi sreću, mir i rahatluk. Njega uzvišenog molim da ne dozvoli da našoj omladini da budu prepušteni sami sebi. Njega uzvišenog molim da nas pomogne da odgojimo djecu i našu mladost na najbolji mogući način. Njega uzvišenog molim da nam podari lijep život na dunjaluku i na ahiretu. Njega uzvišenog molim da se vratimo uzvišenom Allahu onog momenta kada budemo najbliži njemu i da se ne vratimo nikako drugačije osim kao šehidi. Njega uzvišenog molim da nas proživi u društvu Allahova poslanika alejhi salatu vesselam, u društvu njegove braće poslanika salavatullahi alejhi ecmaîn, u društvu šehida dobrih i odabranih njegovih robova. I naša posljednja dova jeste neka je hvala Allahu gospodaru svih svjetova. Wa aqulu qawli hadha astaghfirullahi li wa lakum وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.